Čukarevića zabeležili su prvu prvenstvenu pobedu ovog proleća, savladavši Radnički 1923 sa 1-0 u utakmici 24. kola Prve lige Srbije. Jedini gol na meču postigli su zajedničkim snagama Aleksandar Komadina i Jovan Jovanović u 92. minutu. Utakmicu je obeležilo desetak žutih i dva crvena kartona, po jedan na obe strane, pa su u drugom poluvremenu jedni i drugi igrali sa desetoricom, gosti bez kapitena Miloševića, a domaći bez Stojkovića. Najbolju priliku Radničkog sa bele tačke nije iskoristio Miloš Lepović u 32. minutu, a pored pobedonosnog gola dobre prilike da povede Sinđelić ima u drugom poluvremenu preko Milana Đorđevića i agilnog kapitena Aleksandra Jovanovića. Od ostalih rezultata treba izdvojiti minimalne pobede Novog Pazara na gostovanju Teleoptiku i lidera Prve lige Baska u Kruševcu.